Veliki šou u najavi. Učesnik reality programa Zadruga 3 u subotu 1. februara očekuje nova Zadruga vizija tokom koje će stanari najgledanijeg TV formata na ovim prostorima publici prirediti još jednu noć za pamćenje. Veliki šef je u utorak obavestio stanare Bele kuće da ih očekuje veoma važan dan kada će moći da se predstave na najbolji način na muzičkom takmičenju Zadruga vizija. Gledalaca očekuje brojne iznenađenja kao i ogromno uživanje uz odlično pripremljen program od strane zadrugara. Najavu možete pogledati u opisu ovog klipa. Takođe, kao i svakoj prethodnoj zadrugoviziji, tako će i u prvoj zadrugovizi Zadruge 3 biti omogućeno glasanje putem SMS-a i putem Facebook stranice, zvanične stranice RTV Pink Zadrug. Takođe, kao treća nagrada je nagrada stručnog žirija, a kao četvrta nagrada biće nagrada od strane Sedme sile, odnosno novinara. Stoga, negde od 21 času, subotu na RTV Pink, prva Zadrugovizija u Zadruzi 3.